Pobjednicima Ramazanskog kviza 2022. Vjera i domovina, kojeg je organizirala Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, danas su u Sarajevu uručene nagrade. Pobjednik kviza je Alija Mevkić, drugo mjesto osvojio je Ahmed Botonjić, a treće Harun Čilić. Kviz Vjera i domovina, koje je organizirala Uprava za vjerske poslove i Uprava za nauku i obrazovanje, ove godine, usuđujem se reći, je postigao značajan uspjeh i prijem kod naše javnosti, s obzirom da smo kroz kviz tretirali neke značajne oblasti koje se tiču naše duhovne i općenito nacionalne kulture. Riječ je dakle o bosanskom jeziku, književnosti, ahlaku, etici, najzad historiji i historiji islama. Presretni smo što je u kvizu učestvovao značajan broj mladih ljudi, naših studenata, učenica, studentica i na kraju kao rezultat tog 30-dnevnog ramazanskog kviza dobili smo i trojicu mladih ljudi pobjednika kojima smo danas uručili nagrade i zahvalili im se na učešću. Pobjednici kviza su iskazali radost što je Rijaset i ovaj put prepoznao potrebu edukacije iz vjerskih tema, ali i tema koje tretiraju ljubav prema domovini. Kviz sam po sebi je vrlo privlačna metoda za mlade osobe. Naučilo se i puno, naravno, ovom prilikom i bilo mi je zadovoljstvo učestvovati. Bila mi je izuzetna čast za dosta da i ove godine učestvujem u ramazanskom kvizu. Prošle godine sam osvojio počasnu nagradu, ove godine sam, hvala Bogu, osvojio treće mjesto. Gradivo koje smo dobijali tokom 30 dana je bilo izuzetno sadržajno, bogato informacijama iz ahlaka, iz etike, historije i književnosti koje mene samo po sebi zanima. Bilo je neki određeni tečki poteškoća, međutim, one su zaista minorne i ne bilo u redu da se uopće na njih i osvrćemo. Zahvalan sam na ovoj nagradi i ako bude učestvovat ću i narednih godina. Kviz je realiziran na portalu preporod.info od 1. do 30. aprila tekuće godine. Tokom Ramazana objavljeno je 30 predavanja iz oblasti bosanskog jezika, ahlaka i historije Bosne i Hercegovine, a posljednjeg dana Ramazana održan je finalni test. Predavanje su pripremili Rifet Šahinović, profesor u medresi Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu, Nermin Šušić, profesor u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u Travniku i Emir Uzunalić, profesor u medresi Osman Efendija Ređović u Visokom. Zajedničko korištenje resursa zajednice kadrova u obrazovnim ustanovama, Medija centru i Rijasetu ocijenjeno je uspješnim.